Postoji veliki broj namirnica koje mi svaki dan jedemo i postoje specijalne vrste kemikalije koje su izuzetno opasne, izazivaju i rakove, i dijabetes, i visoki krvni tlak, i srčani udar, moždani udar. Mnogo od tih bolesti su vezane za konzumiranje ovih namirnica. Jako dobro pazite ovu današnju emisiju, mislim da će vam biti, ajmo ne tako reći, da ćete otvoriti oči i bit ćete jako šokirani. Hrana je nužna za preživljavanje, ali suvremeni prehrambeni sustav uveo je brojne rizike koje mogu imati dugoročne štetne učinke na naše zdravlje. Mnoge namirnice koje ljudi redovito konzumiraju sadrže štetne kemikalije i aditive koje predstavljaju ozbiljne zdravstvene rizike. Dok su neki opasnosti više poznate, kao što su učinci pretilosti i visokog kolesterola, postoje i druge koje su podmuklije i ostaju nepoznate. Ove skrivene prijetnje često se nakupljaju tijekom vremena, što dovodi do ozbiljnih zdravstvenih problema, poput raka, bolesti srca, dijabetesa i neuroloških poremećaja. I zato će ovaj video zapis biti nevjerojatno bitan. Biće skrivene kemikalije u vašim svakodnevnim namirnicama koje vi uopće ne znate da postoje, jedete ih redovito i jedući ih redovito dugi vremenski period značajno povećavate rizik od najgorih bolesti modernog čovjeka. Moja prva informacija će biti pah ili kancerogena opasnost od pečenih i dimljenih namirnica. Jedna od najopasnijih metoda kuhanja koju mnogi ljudi redovito koriste je pečenje na roštilju. Iako pečenje mesa dodaje okus i teksturu također, može stvoriti toksične nus proizvode, nazvane policiklički aromatski ugljikovodici ili skraćeno PAH. Ovi se spojevi stvaraju kada se hrana, osobito mesa, kuha na visokim temperaturama, kao što je kada se peče ili dimi iznad otvorenog plamena. Pahovi su povezani sa oštećenjem DNK i snažno povezani sa povećanim rizikom od raka, osobito raka debelog crijeva, želuca i drugih probavnih organa. Proces pečenja uzrokuje izlaganje hrane direktnim plamenovima ili intenzivnoj toplini, što uzrokuje da masti i sokovi kaplju i isparavaju. Ovi plinovi zatim ulaze i ponovo se talože na hranu stvarajući pahove, što je temperatura viša, i što je dulje vrijeme kuhanja, to se više pahova stvara. Kao rezultat toga, redovita konzumacija pečenog ili mesa izlaže pojedince značajnoj količini kancerogenih spojeva i što veliki broj vas apsolutno ignorira. Svi obožavaju samo roštiljanu hranu, a ne znajući da je jedna od najopasnijih hrana što postoji. Onda još kad svu tu priču dodate ovo meso, po navodnicima što kupujete u dućanima, koje je krcato kemikalijama, antibioticima, aditivima i puno drugih kemikalija, i još kad to stavite na roštilj, katastrofa. Naravno da vi smijete roštiljati par puta godišnje, nećete imati problema, ali roštiljajte svaki tjedan, problemi će vam biti itekako prisutni. Moja druga preporuka će biti opasnosti od AGE-a. Kako šećer i bjelančevine stvaraju štetne učinke na vaše zdravlje. Još jedna štetna tvar koja se često nalazi u svakodnevnim obrocima su napredni glikacijski krajnji produkt ili AGE. Ovi spojevi nastaju kada se molekule šećera povežu sa bjelančevinama, što se često događa tijekom kuhanja, poput prženja, pečenja ili pečenja na roštilju. Hrana bogata šećerom, osobito ona koja se kombinira sa bjelančevinom poput mesa, može značajno povećati proizvodnju AGE-ova u tijelu. AGE-ovi su ljepljive molekule koje uzrokuju upalu i doprinose širokom spektru zdravstvenih problema. Ovi spojevi mogu ubrzati proces starenja tkiva, povećati oksidativni stres i pridonijeti razvoju kroničnih bolesti poput dijabetesa, Alzheimerove bolesti i problema sa artritisima. Jedan, recimo, primjera kombiniranja šećera i bjelančevina biti će, na primjer, da ste roštiljali meso, kao što smo malo prije rekli, i onda vi lijepo na to krasno roštiljeno meso stavite kečap ili umak za roštilj. U tom kečapu ili umaku za roštilj je katastrofa, puno šećera i ostalih kemikalija, jer to sve dvoje iskombinirate i fino lijepo papate, značajno povećate rizik od najgorih bolesti modernog čovjeka. Kombinacija bjelančevina iz mesa i šećera u umaku dovodi do stvaranja ovih štetnih spojeva koji se nakupljaju u tijelu i pokreću upalu. Na primjer, visokofruktozni kukuruzni sirup koji se često koristi u komercijalnim umacima za roštilj glavni je doprinositelj stvaranja AGE-ova. Ovaj sastojak je osobito štetan zbog svog visokog sadržaja šećera koji s vremenom se kombinira sa bjelančevinama u mesu.
Dovodi do stvaranja ovih štetnih spojeva. Sa vremenom, redovita konzumacija hrane bogata AGE-ovima može dovesti do nepovratnih oštećenja tkiva i sigurno uzrokuje srčani udar, moždani udar, visoki krvni tlak, dijabetes, kancerogene, tumorske mase i puno toga. Evo vam to informacija broj 2. Ajmo krenuti dati na informaciju broj 3, a to će vam biti natrijev nitrat. Tiha kancerogena tvar u prerađenim namirnicama. Prerađena mesa poput slanine, hot dogova, kobasica i sušenih šunki često se smatraju praktičnim i ukusnim opcijama za mnoge ljude. Međutim, ono što mnogi ljudi ne shvaćaju jest da ova mesa često sadrže natrijev nitrat. Kemikalij koja se dodaje kako bi poboljšala boju, okus i rok trajanja proizvoda. Iako natrijev nitrat sam po sebi možda nije štetan kad se konzumira u malim količinama, kada se tijekom kuhanja zagrijava, pretvara se u nitrozamine, kancerogene spojeve koje mogu povećati rizik od raka, osobito raka debelog crijeva. Natrijev nitrat se nalazi u raznim prerađenim mesima, a njegov kancerogeni potencijal postaje očigledan kada se mesa kuhaju, osobito kada se prže ili peče na visokim temperaturama. Nitrozamini pokazali su se kao tvari koje uzrokuju mutacije u DNK, što dovodi do razvoja kancerogenih stanica. Česta konzumacija prerađenih mesnih proizvoda koji su bogati upravo samim natrijevim nitratom značajno pogoršavaju vaše zdravlje. Kobasice, slanine, šunke, sve ono što lijepo režemo, onda kada to lijepo odučamo i dragi gledatelji, onda vam se to zovu delikatese. To su krasne delikatese koje imate stotine vrsta i vi samo lijepo njih narežete i onda ih kombinirate recimo sa sirom i onda još stavite u bijeli kruh i peciva i grickate lijepo sendvič. Problem nastaje, moji dragi gledatelji, što je ovo što vam danas pričam postao normativ modernog čovjeka. Jer mi nemamo vremena da nešto lijepo skuhamo, da pojedemo povrće, voće, cjelovite žitarice i slične, nego je super jednostavnije, na primjer, napraviti sendvič sa ovim silnim motorima. Vi kada to jedete umjereno i ponekad, to ne bi bio nikakav problem. Problem nastaje kada ovo postaje prioritet naše prehrane, što danas 100% znamo. 90% hrane koje mi danas jedemo su prerađene namirnice iz dućana ili ovih restorana brze hrane i svi oni u sebi imaju ove katastrofalne stvari. Vi njih samo jedete 5, 10, 15, 20 godina, redovito znači da se stavljate u rizik od velikih broja bolesti. Moja 4. preporuka će biti glifosat. Skrivena kemijska supstanca u našoj hrani. Glifosat, aktivni sastojak u široko korištenom herbicidu Roundup, još jedan tihi ubojica koji se nalazi u mnogim namirnicama, osobito one koji sadrže genetski modificirane sastojke. Glifosat se koristi za kontrolu korova u usjevima, poput soje, kukuruza, uljene repice i pamuka. Također se prska na nekemijski modificirane usjeve u pšenice kako bi se spriječio rast korova. Ova široka upotreba rezultira time da ostaci glifosata završavaju u hrani poput kruha, tjestenine, žitarice i čak i prerađenih grickalica. Svjetska zdravstvena organizacija klasificira je glifosat kao vjerojatno kancerogen, a studije su pokazale da on narušava mikrobiom samih crijeva, koji je ključan za održavanje zdravog probavnog sustava i funkcije imunološkog sustava. Izloženost glifosatu povezana je sa raznim zdravstvenim problemima, uključujući rak, oštećenja jetre, hormonalne poremećaje. I kada ljudi konzumiraju hranu koja sadrži glifosat, nesvjesno unosite u svoje tijelo ovu izuzetno štetnu kemikaliju. Herbicidi, pesticidi, dugotrajno izlaganje naravno svih ovih sojeva koje sam napomenuo i koji su česti sastojak svojih svakodnevnih namirnica i koje mi kupujemo iz samih dućana, neumitno ulaze u našu svakodnevnu prehranu. I mi kada ovo puta konzumiramo, a nismo svjesni da glifosata ima od tih namirnica, značajno povećavamo rizik od najgorih bolesti modernog čovjeka. Nažalost, to se događa jer veliki broj nas je potpunosti nesvjestan. Danas masovno pohodimo dućane kupujući ove katastrofe i nažalost tu smo gdje smo, moji dragi gledatelji. Problem je pogoršan činjenicom da glifosat koristi se u ogromnim količinama, osobito na usjevima poput pšenice. Izvještaji pokazuju da se pšenica tretira 3 puta više glifosata nego soja i kukuruz. To znači da osnovne namirnice poput kruha, krekera i tjestenine mogu sadržavati značajne količine ove štetne kemikalije.
Osim toga, kemikalija narušava mikrobiom crijeva i koji igra ključnu ulogu u probavi i regulaciji imunološkog sustava i vi čim jednog dana, moji dragi gledatelji, uništite vaš probavni sustav, recimo namirnicama, kemijskim supstancama, loš imunitet, sve ostale bolesti dolaze puno više. Zašto vam ovo govorim? Jer su sve znanstveno dokazane činjenice u tisućama studija i ja vama, drage volje, to prenosim da se naučite bitnim informacija koje mogu poboljšati zdravlje vas i naravno vaših ukućana. Ajmo dalje, ovo nije kraj. Moji dragi da ima još katastrofa. Moja peta stvar će biti karamel boja i njezini kancerogeni nus proizvodi. Karamel boja često se koristi za poboljšavanje izgleda različite hrane i pića, osobito gaziranih pića i umaka. Međutim, proizvodnja karamel boje uključuje kemijski proces koji stvara nus proizvod nazvan 4-mei ili 4-metilimazol, koji je poznat kao kancerogen. Kada se redovito konzumira, karamel boja može doprinijeti razvoju raka i drugih zdravstvenih problema. Gazirani napici koji se često konzumiraju u velikim koncentracijama sadrže visoke razine karamel boje. Ovo je osobito zabrinjavajuće jer karamel boja u gaziranim pićama može dodatno povećati rizik od ove kemijske supstance. Iako organizacije dopuštaju određenu količinu karamel boje u prehrambenim proizvodima, studije su pokazale da dugoročno izlaganje 4-mei povećava rizik od razvoja raka, osobito u jetri i na puno drugih katastrofa. Što znači, to sam rekao milion puta, moji dragi gledatelji, gazirani pića, otrov. Sokovi, otrovi i slično. A ovo je danas bitno jer hrpa tih stvari se nalazi kao karamelona tamna boja. Coca-Cola, Pepsi Cola i ostale stvari. Ali kad je fino za piti, tako moji dragi gledatelji, hrpa katastrofalnih kemikalija, hrpa šećera, što više u sebe. Eto vam informacija, moji dragi gledatelji, karamel boja u pićima specijalnom je kancerogena i razvija puno drugih problema. I to danas jako dobro znamo. Evo vam još malo katastrofalnih informacija. Šesto će biti toksicitet aluminija. Aluminij je još jedna uobičajena tvar koja može biti štetna za zdravlje. Iako se aluminij često koristi u posuđu i pakiranjima hrane, njegovi potencijalni rizici nisu uvijek dobro poznati. Kada izlaže visokim temperaturama, poput kada se peče ili kuha meso, aluminij može lecahirati i u hranu, što dovodi do nakupljanja aluminija u tijelu. Studije su pokazale da je izloženost aluminiju povezana sa povećanim rizikom neurodegenerativnih bolesti, poput Alzheimerove bolesti. Korištenje aluminijske folije za kuhanje, osobito kada se peče meso, predstavlja poseban rizik. Kada se meso mota u aluminijsku foliju i izloži visokoj toplini, aluminij može ući u hranu što može uzrokovati dugoročna oštećenja mozga i živčanog sustava. Osim toga, aluminij se nalazi u mnogim pakiranim prehrambenim proizvodima, poput gaziranih pića, prerađenih grickalica, što dodatno doprinosi nakupljanju ovoga neurotoksina u našem tijelu. A mislim da to veliki broj vas je znao da aluminij je štetan. I šta sad, moji dragi gledatelji, kuku meni? Postoji stotine tisuća namirnica koji su super zdravi. Ključ i u svemu vam je uvijek, moji dragi gledatelji, educiranje. Kada nešto naučimo, onda smo pametniji kada počnemo to primjenjivati. Pogotovo u današnjim vremenima kada je abnormalno teško išta saznati. Jer smo mi svi okruženi sa ovim teškim ili visoko jakim industrijama koji zarađuju stotine trilijuna dolara svake godine i mi svi radimo kako oni nama napominju. Osim onih mali broj osoba koji se žele educirati, gledajući video zapise, specijalno čitajući knjige o prehrani, nutricionizmu i prirodnim lijekovima, i to bi uvijek bila preporuka. Sami sebe educirajte, pa onda vi dovodite sami sebe zaključke koje želite. A ne da drugi vama stvaraju zaključke koji će, vjerujte mi na riječ, najčešće biti gore za vaše zdravlje, jer mi živimo naravno u takvim vremenima. Iako namirnice koje su opisane u ovom videu mogu izgledati bezopasno ili čak ugodno u trenutku, njegovi dugoročni učinci na zdravlje mogu biti devastirajući. Štetne kemikalije i spojevi prisutni u mnogim uobičajenim namirnicama predstavljaju ozbiljne rizike za vaše zdravlje, uključujući povećanu vjerojatnost razvoja raka, bolesti srca, dijabetesa i neuroloških poremećaja. Ključno je da potrošači postanu svjesni ovih skrivenih opasnosti i donesu informirane odluke o tome što jedu. Smanjenje konzumacije prerađenih mesnih proizvoda, pečenih namirnica, zaslađivača na bazi šećera i GMO proizvoda može značajno smanjiti unos štetnih tvari poput pahova, AGO-ova, natrijevog nitrata, glifosata i aluminija. Odabirom cijelih neprerađenih namirnica
Kuhanjem obroka zdravim metodama i pažnjom prema kemikalijama u našem okruženju možemo značajno poboljšati naše opće zdravlje i smanjiti rizik od razvoja kroničnih bolesti i vrijeme je da vi preuzmete uzde o svom zdravlju, a ne da drugi vas upravljaju tamo gdje ne bi trebali ići. Zato postoji moj kanal. Vi ako imate bilo kakvih informacija o štetnim kemikalijama koje se nalaze u svakodnevnoj hrani, molim vas pišite i detaljno, slobodno opišite dolje ispod video zapisa. Mnogi će pogledati ovaj video, mnogi vas čitaju komentarima, puno toga što ja možda nisam rekao u mojim video zapisama, možda vi znate. Isto tako, ako ste slučajno iz kojeg razloga shvatite da je ovaj video zapis možda pomogao vama, jako bi bilo lijepo da ovaj video zapis podijelite sa vašim prijateljima, rodbini, putem društvenih mreža i slično, jer kada ove informacije širimo puno osoba diljem svijeta, onda ćemo pomoći puno više osoba diljem svijeta. Ako to ne napravimo, tu smo di smo. Hvala što me pratite, vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav! Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.